Pod Bagdalom će Novi Pazar biti hendikepiran jer su van stroja Obrovac, Stevanović i Mehmedović. Uprkos tome Njegu smatra da će plavi moći dostojno da se suprotstave napretku, za koga, kako je rekao, igra mnogo bolje i agresivnije, efikasnije i dopadljivo nego jesenas, naročito na svom terenu. Uz maksimalan pristup, angažovanje i borbenost, da bi se izbjegao poraz, potrebno je po njegovim rečima postići gol. Moramo im parirati toj trci, u presingu i naravno tražiti šansu da postignemo gol. Ako želite da se vratite sa gostovanja neporaženi, morate postići gol. To nam je pošlo za rukom protiv ovog Beograda i došli smo sa 3 boda, međutim u ovim ostalim utakmicama nismo baš bili golgeterski raspoloženi. Što se tiče gostovanja, tako mi damo sve što možemo, taj ceo kvalitet, i da probamo da držimo loptu, da pošto potom ne jurimo na protivnički gol, kako se kaže, bez glave, nego sa razmišljanjem da igramo, mi možemo se suprotstaviti timu napretka. Utakmica Napredak Novi Pazar igra se u subotu od 18:30 u Kruševcu u okviru 23. kola Jelen Super lige. Duel koji direktno prenosi Arena Sport moći će da prate i naši gledaoci, jer će regionalna radiotelevizija preuzeti signal sa Bagdale. Sudijsku šestorku predvodi Kragujevčanin Bojan Nikolić. Inače, kako je ranije i najavljeno, plavi će imati podršku 300 svojih navijača koji organizovano kreću u Kruševac.